Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite novo izdanje informativne emisije Herceg televizije. Ovo su najvažnije vijesti za danas. Cvijanović nastavlja politiku jačanja Republike Srpske. Morin Kormak bila u Centralnoj izbornoj komisiji u Bosni i Hercegovini i vršila pritisak. Obren Petrović, pobjedu SNSD-u treba čestitati. Saborni hram u Mostaru vraća izgled iz 1873. godine. Svjetski dan pošte obilježen i u radnoj jedinici Trebinje. Novoizabrana predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je da će njena pobjeda na opštim izborima prvenstveno biti značajna za jačanje stabilnosti Republike Srpske i njenih institucija. Dobra komunikacija srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske i drugih institucija bit će ključna za napredak Republike Srpske, istakla je Cvijanović. U prvom intervjuu nakon izbora novoizabrana predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je da će postojati potpuno jedinstvo i koordinacija svih odluka i planova koji vode napretku države. Olakšavajuća okolnost za postizanje ciljeva bit će dobra komunikacija i odnos između srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjednika Republike Srpske i drugih institucija. Na pitanje koliko će biti teško obavljati funkciju predsjednika Republike Srpske nakon Milorada Dodika, ističe da među njima neće postojati takmičenje, već saradnja pomoću koje će lakše i bolje voditi Republiku Srpsku. Uvijek je teško zato što Milorad Dodik ima jednu posebnu energiju, ima jedan poseban pristup i on je čovjek koji, to je nešto nevjerovatno, dakle koliko god, evo ja 20 godina sa njim sarađujem, ali uvijek me impresionira ta njegova sposobnost da u letu uhvati stvar i da odmah u sekundi odvoji bitno od nebitnog. I svi smo mi nekako to učili od njega. Znate, vi kad ste u timu i vi učite te stvari, ja moram reći da je to i meni pomoglo da mogu u kratkom vremenskom periodu da donesem važnu odluku, ali isto tako da odmah stavim u stranu ono što je nevažno i da me to ne opterećuje. To smo nekako svi naučili. Mi smo s Miloradom Dodikom naučili da samo veliki timovi osvajaju velike pobjede i igraju velike utakmice. Milorad Dodik je pokazao šta znači biti predsjednik Republike, ističe Cvijanović. Kao glavne ciljeve budućeg predsjednikovanja naglašava jačanje stabilnosti Republike i njenih institucija. Republika koja je svjesna sebe, svojih potencijala, svojih sposobnosti, a posebno svjesna svojih ustavnih nadležnosti i morat će da ih brani. Dakle, i to će biti olakšano s činjenicom da imamo Milorada Dodika kao srpskog člana predsjedništva. Nećemo više trpiti taj pritisak, on je čovjek širokih leđa i on može na sebe da preuzme mnoge pritiske zato što zna koliko je važno da mi imamo mir u Republici Srpskoj. I ja utoliko osjećam da će moja pozicija biti olakšana nego što je recimo bila njegova pozicija predsjednika Republike. Dakle, njegova pozicija je bila teška jer on nije imao tu koordinaciju sa srpskim članom predsjedništva na taj način. A pozicija Željke Cvijanović kao predsjednika Republike će biti značajno olakšana. Dakle, imamo Milorada Dodika koji je uvijek u stanju da apsorbuje mnogo pritisaka, koji je u stanju da se zaštitnički postavi i tačno zna s nama da su prioritet institucija Republike Srpske, naši ljudi, naša Republika i utoliko ja mislim da ćemo biti uspješni, ali to je prioritet. Mora nam Republika biti stabilna. Predsjednica ističe da je Republika Srpska uspjela da se izbori sa pritiscima koji su dolazili sa različitih strana, uključujući i pritiske iz zapadnih ambasada. Banja Luka je bila na udaru i pretrpjela značajnu štetu, ali će se uprkos tome vrlo brzo rehabilitovati, zaključila je Cvijanović. U nastavku idemo do naše reporterske ekipe koja se nalazi u centru Trebinja. O izbornim rezultatima i ubjedljivoj pobjedi SNSD-a razgovaramo sa gradonačelnikom Lukom Petrovićem. Dragana, da li se čujemo? Dobar dan, rado tebi, dobar dan svim gledaocima Herceg televizije iz centra Trebinja. O izbornim rezultatima i svemu onome što nas očekuje u Bosni i Hercegovini nakon opštih izbora 2018. razgovaramo sa prvim čovjekom grada, gospodinom Lukom Petrovićem. Gradonačelniče, dobar dan i hvala vam na izdvojenom vremenu za Herceg televiziju. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Hvala vam.
Evo da vam čestitamo izbornu pobjedu za početak, apsolutna dominacija, apsolutna pobjeda SNSD-a u Hercegovini na svim nivoima, možemo da kažemo. Pobjedili ste u nekim opštinama u kojima ranije niste i konkretno za Trebinje, znači razlika za predsjedništvo i za predsjednika Republike je čak i nekoliko hiljada glasova. Jeste, naravno, pa prosto reći, na sva četiri nivoa imamo ubjedljivu pobjedu u izbornoj jedinici 9, a naravno pogotovo u Trebinju. Mislim da je važna razlika glasova i mislim da je važno da građani prepoznaju trud i rad svih nas. Mi smo naravno jedan veliki tim, prije svega tim sa nivoa Republike do lokalne zajednice i do mjesne zajednice i do svih zaposlenih u gradskoj administraciji, moram da kažem. Prepoznato je mnogo stvari koje su urađene, mnogo stvari treba uraditi. Mi imamo ozbiljne planove za razvoj cijele Hercegovine i u tom smislu građani su nam dali podršku. U velikom broju, u Trebinju, recimo, Savez nezavisnih socijaldemokrata dobio preko 53% za Narodnu skupštinu, govori. U cijeloj izbornoj jedinici 42%. Naravno, tu još ima glasova iz pošte i mobilnih timova koji će se izbrojati u narednih 15 dana. Ali ono što je najvažnije jeste da je izborna jedinica 9 od Višegrada do Trebinja dala ubjedljivu podršku Miloradu Dodiku sa razlikom u plusu 5.500 glasova i pobjedu Željke Cvijanović sa razlikom u plusu od 4.700, pardon, rekao sam 5.500 je samo u Trebinju, a u izbornoj jedinici oko 12.800 glasova. I u tom smislu možemo da kažemo da je u izbornoj jedinici 9 data puna podrška dvojicu Milorada Dodika i Željka Cvijanovića. Građani su prepoznali da njih dvoje mogu da unaprijede i sačuvaju Republiku Srpsku od raznoraznih napada, negativnih radova i klipova koji su do sada dolazili, i ako Bog da, očekuje se da se preuzme vlast u Sarajevu na BH nivou i da imamo i tu podršku, a naravno i da Hercegovina ima podršku iz tog dijela. Mi smo, mnoge projekte su blokirane od strane Sarajeva, odnosno predstavnika koji su dolazili iz Republike Srpske, kao što su sredstva od akciza od kojih je trebalo da se završi put Trebinje, Ljubinje, Stolac, kao što je put Foča, Šćepan Polje, na koji ćemo i mi nakačiti onu dionicu puta Tjentište, Brod na Drini, odnosno Bastasi do rijeke Drine, i sve to ćemo otkočiti u narednih pola godine. Ubijeđen sam i da će krenuti ozbiljne putne komunikacije koje nedostaju Hercegovine, znači to je ovo usko grlo sjever Hercegovine, a i naravno ova južna i jugozapadna saobraćajnica Trebinje prema Mostaru. I na taj način se može dosta toga uraditi, poboljšati u ovom regionu, i mišljenja smo da nas ovaj rezultat obavezuje. On jeste značajno veći, najveći, rekordan. U mnogim opštinama SNSD je po prvi put pobijedio, recimo u Ljubinju je pobijedio SNSD kao najjača partija, i to nas samo obavezuje. Ali nas istovremeno i upozorava da građani žele da ovako nastavimo, tako da imamo istovremeno i zadovoljstvo, a i obavezu. Evo, znači, sada SNSD je kompletirao i objedinio vlast, znači Republika Srpska i Bosna i Hercegovina. Sami ste rekli, to može biti samo na neki način na korist Republike Srpske. Neće više biti blokade odluka iz Banja Luke, i sama gospođa Cvijanović je izjavila da će na neki način njoj mnogo biti olakšan posao u odnosu na Milorada Dodika, koji je imao suprotnu vlast u Sarajevu. Pa siguran sam da njih dvoje se dobro znaju i sigurno da će sve stvari premoštavati u jednom minutu, a ne kao do sada uvijek smo čekali neke druge ambasade ili strance, i kad bi oni njima rekli nemojte tako, onda bi se čule odluke nakon 5, 7 ili mjesec dana. Ovdje će biti reakcija minutna i to je važno, a nama je važno da će uvijek biti potresa i bit će pritisaka i u narodnom periodu i bit će uvijek nekih novih zahtjeva i onih ljudi. Međutim, ovaj dvojac sa timom ispod sebe, siguran sam da će prebroditi sve ove probleme i da ćemo, ako Bog da, učvrstiti Republiku Srpsku, a to nam je bio izborna platforma 18. 22.
Evo, čestitka je danas stigla i od gospodina Obrena Petrovića, gradonačelnika Doboja, čini se prvi predstavnik opozicije koji je javno uputio čestitku izabranim zvaničnicima i pozdravio je najavu gospodina Dodika koji je rekao da će prihvatiti rado sve stručne ljude, odnosno sve predstavnike Srba, da sa njima zajednički sarađuju. To je korektno i njemu hvala na tome, za razliku od njegovog trenutnog predsjednika stranke koji hoće da ponovo broji glasove. Vjerovatno, mislim, mi možemo dozvoliti i procedure, ali proći ćemo mandat dok bude brojao glasove i na kraju krajeva bolje da prihvati poraz i u tom smislu je bolje da uzme 7 dana odmora i da se udalji i da onda prosto vidi da je to realnost. Međutim, uvijek neko ne želi, uvijek neko hoće da pravi neki nemir. Ja mislim da je najveći rezultat ovih izbora, vjerujte, mir koji smo postigli u izbornoj kampanji, pa mogu reći u cijeloj Republici Srpskoj, ja sam posebno ponosan na Trebinje, gdje nije bilo bucanja plakata, gdje nije bilo paljenja automobila, gdje nije bilo bacanja farbi na automobile i na bilborde, gdje nije bilo nikakvih žučnih rasprava. Ko je mogao da dođe do građana, da mu obrazloži šta je ko uradio, tako je i dobio glas i u tom smislu ovdje su građani vrlo jasno poručili da ova koalicija koja je na lokalnom nivou ima preko 80% glasova. I to je i sasvim logično, mi poštujemo one koji nisu glasali, jer smatramo da je to demokratija. I naravno da ne kažem da ti ljudi neće sutra reći da je ovo u redu što mi radimo, ali teško je naći primjedbu kada oni glasaju za ljude koji su iza sebe nisu ništa ostavili nego svađu, nemir i loše poruke. Zato ja mislim da je važno da i postoji demokratija i da svak izrazi želju, a evo u Trebinju je to bilo 80% naprema 20%. Evo i vaši rezultati su zaista dobri ove godine, rekorder ste na republičkom nivou. U anketi koju smo radili sa građanima Trebinja, oni su nam izjavili da ih ništa to ne iznenađuje, pa ovo je na neki način po njihovoj ocjeni potvrda svega onoga što je urađeno u prethodnom periodu. Pa jeste, ovo se mora reći da je ovo najmanja izborna jedinica, maltene i tako dalje, i rasprostranjena na 13 opština, ali naravno da mi je zadovoljstvo da su mi građani dali povjerenje. I ja ih neću sigurno ni obrukati, ni osramotiti. Moje je da nastavim da radim ovim ili jačim tempom, a nikako manje. I u tom smislu mislim da ćemo napraviti dobru koheziju između naroda i vlasti, a to je cilj. Evo, koliko mandata očekujete ovdje? Pa što se tiče izborne jedinice 9, za sada su sigurna 3 mandata sa velikom razlikom za kompenzacionim, osim ako glasovi putem pošte i mobilnih timova ne daju nam i 4. mandat, jer smo tu u takmičenju sa SDS-om koji bi onda spao na 1, a mi bi imali 4. Ali evo, to ćemo znati u narednih 15-20 dana, neće prije. I još pitanje za kraj. Predsjednik Dodik jučer rekao, s obzirom na dobre rezultate SNSD-a, jeste da očekuje i da premijer bude iz ove stranke. Pa to će se dogovoriti na nivou koalicije i ubijeđen sam da bi bilo logično da predsjednik vlade bude iz najveće partije, odnosno partije koja je donijela maltene 65% glasova u koaliciji, tako da vjerujem da će ići tim tempom i vjerujem da predsjednik Dodik treba da istraje na tim stvarima i da je to logično, ništa to nije nelogično. Gospodine Petroviću, hvala vam na izdvojenom vremenu i svakako bit će prilike i povoda i dalje za razgovor. Hvala vama i uživajte u Herce televiziji koja je stvarno dobra. Hvala. Toliko od naše reporterske ekipe iz centra Trebinja. Rado. Dragana, hvala na uključenju, a mi nastavljamo sa vijestima. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je američki ambasador Morin Kormak vršila pritisak na članove Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Dodik je ocijenio da Kormakova šalje različite poruke od svog predsjednika Donalda Trumpa, koji se sve vrijeme zalaže da se Sjedinjene Američke Države ne miješaju unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine. Prema njegovim riječima, Kormakova je ozlojađena zbog toga što njeni puleni nisu pobijedili na izborima i sada pokušava da problematizuje stvari. Činjenica je da je Kormakova bila u Centralnoj izbornoj komisiji u Bosni i Hercegovini juče ili prekjuče i pokušala da izvrši uticaj na članove komisije.
Razumijem njenu ozlojađenost, a ona je vezana za činjenicu da njeni puleni nisu prošli. Sada pokušava nešto da učini da bi problematizovala tu stvar. Jedini nadležan organ je Centralna izborna komisija, a ona je pokušala da izvrši uticaj, rekao je Dodik za RTRS. On je dodao da niko o tome nije pisao i niko nije imao informacije da je ona tamo bila. Ona je bila tamo i tražila upravo te neke priče o neregularnostima. I to ničim nije dokazala. Njena drskost je prosto nevjerovatna, rekao je Dodik. Dodik je naglasio da je juče OEBS saopštio da su izbori fer i korektni, a Parlamentarna skupština Savjeta Evrope da je sve proteklo u redu. Nema nikakvih dojava policije da je bilo neregularnosti, a ona se tako ponaša samo zato što nisu prošli njeni puleni, smatra Dodik. On je izjavio da je jedina neregularnost to što glasove ne broji gospođa Kormak. Kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine založit ću se da promijenimo izborni zakon i da tu piše da glasove od sada broji samo američka ambasadorka Morin Kormak. Dakle, dokle god je živa, da ne bude nikakvih problema, da žena ima neko zanimanje ovdje u Bosni i Hercegovini, istakao je Dodik. Gradonačelnik Doboja i visoki funkcioner SDS-a Obren Petrović danas je čestitao budućem srpskom članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku i budućem predsjedniku Republike Srpske Željki Cvijanović na pobjedi na opštim izborima. Evo, prvo želim kao gradonačelnik, kao budući poslanik Bosne i Hercegovine da čestitam predsjedniku, to je član predsjedništva Milorad Dodik, da čestitam novoj predsjednici Republike Srpske Cvijanović, da podržim predsjednika Dodika na inicijativu koju je uputio svim političkim partijama za jedinstvo, jer sam ja velikim brojem i dobio glasove na zajedničkom radu, na jedinstvu i zajedničkom nastupanju prema Bosni i Hercegovini. Evo sad sam i razgovarao sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom, on je prihvatio da će primiti delegaciju Srpske demokratske stranke i da ćemo svi zajedno razgovarati za dobrobit i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Podržavam i predsjednika i čestitam i na pobjedama i da ćemo zajednički raditi za dobrobit i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i pogotovo naši poslanici iz Doboja i za Bosnu i Hercegovinu, Republiku Srpsku. Podržat ćemo jedinstvo i slogu sve sa ciljem jačanja Republike Srpske, a u Sarajevu ovdje u Republici Srpskoj, a na nivou Bosne i Hercegovine jačanje Republike Srpske u institucijama Bosne i Hercegovine. U Saborni hram Svete Trojice u Mostaru ponovo je uzidan posljednji kamen. Zidarski radovi su završeni nakon 8 godina, a zidan je skoro na isti način kao i prvi put 1873. godine. Saborna crkva Svete Trojice bila je najveći pravoslavni hram na Balkanu, a zapaljena je i minirana 1992. godine. Završeni su zidarski radovi na obnavljanju hrama Svete Trojice u Mostaru. Uveliko se krenulo u drugu fazu. Do sada je u obnovu bogomolje utrošeno 9 miliona maraka, a za nastavak i završetak svih radova bit će potrebno još toliko. Planirano je da sve bude završeno za 2 godine. Ono što predstoji u nekoj bližoj budućnosti svakako je, dakle, završetak krovnog pokrivača, gdje mislimo i na krstove i postavljanje samih krstova na hram, i dalji završetak, dakle, kompletnog hrama, što nam je cilj da uradimo u naredne 2 godine. 2020. godine naša eparhija proslavit će 800 godina svog postojanja od osnivanja, dakle, od Svetog Save, tako da eto, nadamo se da će za tu priliku ovaj hram biti u potpuno završen. Saborni hram zidan je skoro na isti način kao i prvi put 1873. godine. Već je obezbjeđen dio bakarnog krova, stiglo je i 7 krstova, poklon rudnika i termoelektrane Ugljevik. Više od 80% utrošenog novca obezbjedili su Republika Srpska i Srbija. Tempo sljedećih radova zavisit će od priliva novca i donacija. Kako sama ta gradnja hrama teče od kamena do kamena, kako se on uzdiže, tako se uzdiže i srpska zajednica u Mostaru, jer jednostavno srpska zajednica u Mostaru je saživljena sa hramom, sa crkvenom opštinom i nekako smo, jednostavno crkvena opština jeste pokrenula, ajmo reći, ovdje i povratak i život i dala neku snagu, a i taj hram koji je jedno velelepno izdanje, svakako da u svakom Srbinu budi posebne emocije i nekako kada se probudite ujutru i vidite taj saborni hram, onda imate snage da i taj dan radite na poboljšanju uslova za življenje srpske zajednice i svaki čovjek jednostavno doživljava neku posebnu vrstu snage. Zajedno sa obnovom Saborne crkve Svete Trojice obnavlja se i jača zajednica mostarskih Srba iz doline Neretve.
Malobrojni Srbi kažu da hram daje dodatnu sigurnost, ali i snagu. Sa izgradnjom ovog hrama svakako da se gradi i živa crkva i da prati izgradnju ovog hrama, tako da eto, u suštini ovaj hram, iako na kraju krajeva samo zidovi oko Svetog Pričešća, oni se zaista predstavljaju i izgradnju i ponovnu obnovu života pravoslavnih hrišćana na ovom prostoru. Od prije ratnih 30.000 sada u gradu na Neretvi živi svega 5.000 Srba. Saborna crkva Svete Trojice bila je najveći pravoslavni hram na Balkanu. Zapaljena je i minirana 1992. godine. Širom svijeta danas se obilježava Svjetski dan pošte. U sjedištima svih radnih jedinica poštanskog sistema Srpske, među kojima i Trebinje, proslavljen je ovaj dan. Zaposlenima i rukovodstvu čestitao je prvi čovjek grada Trebinja Luka Petrović, kao i brojni gosti. 9. oktobra davne 1874. godine predstavnici 22 države Evrope, Amerike i Afrike potpisali su takozvani Bernski ugovor, kojim je ustanovljena prva zajednička konvencija o međunarodnom poštanskom saobraćaju. To je bio i prvi korak ka ostvarivanju načela univerzalnosti poštanske usluge. I Pošte Srpske dio su najvećeg dostavnog sistema u svijetu, koji omogućava pružanje usluge svima, čak i onima koji žive u najudaljenijim krajevima. Radna jedinica poštanskog saobraćaja Trebinje zapošljava 117 ljudi u 13 pošta i 3 pomoćna šaltera. Očekivani prihod ove godine je oko 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Svjesni smo da moramo naše usluge svakodnevno usavršavati, da moramo stvarati nove proizvode i usluge kako bi naši sadašnji i budući korisnici bili zadovoljni našim radom. To je glavni uslov da uspijemo sačuvati poštansku infrastrukturu kao jedno od nacionalnih dobara. Također to je uslov da sačuvamo postojeća radna mjesta. Gradonačelnik Trebinja Luka Petrović istakao je da je velika stvar što je poštanski saobraćaj u svijetu profunkcionisao prije 144 godine. Petrović je rekao da je ovo jedno odgovorno zanimanje koje sa sobom nosi puno rizika, ali da ga svi zaposleni rade na profesionalan način. On je dodao da je vrlo važno što poslovna jedinica u Trebinju posluje pozitivno i odoljeva konkurenciji, ali da isto tako mora ići u korak sa vremenom. Radili smo na očuvanju ovog prostora ovdje i nismo dozvolili da nam se pošta udalje iz Trebinja, iz ovog dijela grada gdje je namjenski napravljeno, i naravno da imamo planove kako da iskoristimo i prostor iznad gore kako bi to ostalo vlasništvo Republike Srpske. Drugo što smo radili zajedničkim akcijama, otvorili smo ovo istureno odjeljenje, ali kako se zove već, u Gorici, gdje sigurno da trebamo potpomoći, i mi smo na neki način motivisali ljude da idu u tu poštansko odjeljenje. Poštar Zdravko Janković ovaj posao obavlja već 33 godine. Kaže da ponovo bira, opet bi krenuo istim putem. Ističe da se sve puno promijenilo u odnosu na trenutak kada je počeo da radi. A na pitanje kako građani danas reaguju kada vide poštara, kaže: Boga mi, je li kazna ili račun ili... Eto, ima i obradujemo nešto, ima, tako je. Prije vojnik piše curi pismo, pa obraduje se ona, pa pita ima li što, maša, ima, evo ga, stiglo je, javlja se, dobro i zdravo, ostalo mu je sitno. E sad, ima li, kaže, plava, ima, ovu, kaže, voli, najviše, kaže, volim vidjeti u gradu, kaže, bez uniforme. Poštanske usluge dio su svakodnevnog života miliona ljudi. Normalno funkcionisanje savremenog svijeta teško bi se moglo zamisliti bez pošte. Kako nas vrijeme očekuje u narednim danima, saznaćemo u nastavku. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine je danas tokom dana pretežno sunčano vrijeme uz malu ili umjerenu oblačnost, toplo vrijeme za ovo doba godine. Kasnije popodne uz razvoj oblaka ponegdje u višim predjelima na jugoistoku i jugozapadu. Na jugu Hercegovine moguće pokoji pljusak kiše. Vjetar slab istočni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 18 do 24, na sjeveroistoku i jugu do 26, u planinama od 15. Sutra ujutru vedro uz lokalno malu oblačnost, oko rijeka i po kotlinama magla. Ponegdje magla i u nižim predjelima koja će se zadržavati tokom prije podneva.
Tokom dana sunčano i toplo vrijeme za ovo doba godine, ponegdje sa malom oblačnošću, vjetar slab do umjereni istočni i sjeveroistočni, minimalna temperatura vazduha od 7 do 11, na jugu do 15, na planinama oko 4 stepena. Najviša dnevna temperatura od 19 do 24, na sjeveroistoku i jugu do 26, u planinama od 16 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, to su bile najaktuelnije informacije za danas. I sutra vas čekamo sa novim vijestima iz Hercegovine. Želim vam prijatan dan.